17. sednicu Skupštine opštine Požega obeležila je najprije usvajanje odluke o izmeni dopuni statuta opštine Požega, koja između ostalog predviđa i smanjenje broja odbornika u narednom sazivu opštinskog parlamenta. Naime, uslovljeno najviše rezultatima popisa iz ove godine, kojim je utvrđen značajno manji broj stanovnika u odnosu na popis iz 2011. godine, u narednom skupštinskom sazivu umjesto do sadašnjih 52 moglo bi se naći 35 odbornika. Jedna od odluka koja se tradicionalno donosi uoči dana opštine jeste i odluka o ovogodišnjim dobitnicima priznanja 7. april, najvećeg opštinskog priznanja koje se dodeljuje na Svečanoj akademiji 7. aprila povodom obeležavanja dana opštine Požega. Opštinsko priznanje u vidu povelje ove godine pripašće košarkaškom klubu Sloga Maja Consulting kao i samostalno trgovinsko komisionoj radnji RAM Požega, dok su nosioci priznanja u vidu plakete sa grbom opštine Hadži Dalibor Milošević, protojere i stavrofor crkvene opštine Kamenica i docent dr. Marko Gutalj. Opštinsko priznanje u vidu pohvala ove godine poneće vaspitačice Požeške predškolske ustanove izdvojenog odjeljenja u Gorobilju Violeta Pavlović i Gordana Đokić, kao i Veljko Milčanović, predsjednik mesne zajednice Rupeljevo, Jovo Tošić, poljoprivrednik iz Požege i Miroslav Ujičić iz Udruženja Roma opštine Požega. Opštinska priznanja u vidu nagrade u novčanom iznosu od 30.000 dinara i ove godine bit će uručena najuspešnijim učenicima požeških osnovnih i srednjih škola, ali i Dušici Đokić, prvakinji Srbije i Evrope u fitness bodybuildingu i Nebojši Tanasković, radniku javno-komunalnog preduzeća Naš dom. Požeški odbornici razmatrali su izveštaje o poslovanju kao i financijske izveštaje javnih preduzeća i ustanova budžetskih korisnika, a na dnevnom redu našli su se izveštaje i o radu opštinske uprave, opštinskog veća i po prvi put predsjednika opštine Požega. Također, odlukom odbornika, na čelu Centra za socijalni rad u buduće će se nalaziti Rade Obradović, diplomirani ekonomista iz Požege, koji je na to mesto zamenio dosadašnjeg direktora Miroslava Kovačevića. A umjesto Jelene Bolović, koja je podnela ostavku, novi član opštinskog veća biće Zoran Pavlović iz redova Socijalističke partije Srbije.